Stranka demokratske akcije predstavila je danas zajedničkog kandidata koalicije SDA-SBB za načelnika opštine Centar te nosioca liste i kandidate opštinskog odbora za opštinsko vijeće Centar Sarajevo. Briga o socijalno ugroženom stanovništvu, finansijska podrška majkama za drugo i treće dijete, sufinansiranje procesa vještačke oplodnje, pojačanje odnosa opštinske administracije prema nacionalnim manjinama te implementacija plana energetske održivosti samo su neki od razloga koji osiguravaju pobjedu koalicionom kandidatu SDA-SBB za načelnika opštine Centar. Prema tome, ja sam više nego siguran da imam dobar program. Građani konačno trebaju da daju svoju konačnu odluku 2. oktobra i ja vjerujem apsolutno u svoj bolj. Opština je, istakli su prisutni, matična ćelija društva za rješavanje egzistencijalnih i svih drugih problema građana. Naša politika je politika usmjerena prema građanima i građani će nam biti u fokusu naše pažnje za rješavanje životnih problema. Kompetentni, mladi, stručni i odgovorni ljudi, poručeno je, ulijevaju povjerenje kao osobe koje će sjesti u vijećničke klupe i raditi za dobrobit svih građana te zalagati se za ono što je najbitnije. Prije svega za što bolju sigurnost svih građana, a prvenstveno naše djece, bolju infrastrukturu i sve ono što bi nam olakšalo život. Za jak centar zajedno mogu doprinijeti najviše građani svojom odlukom na lokalnim izborima, poručeno je sa današnje pres konferencije.